Danas potpisujemo ugovore sa Nova 22 klijenta u okviru novog projekta Helpa. To je bio prvi poziv u okviru ovog projekta za koji danas potpisujemo ugovore. Naredne godine imat ćemo drugi poziv, a inače projekat finansira nemačka vlada, a sufinansira grad Pirot kao i uvek do sada. I danas potpisujemo ugovore sa različitim delatnostima, zanatskim i uslužnim uglavnom. Do sada smo u Pirotu podržali preko 400 malih biznisa od 2002. godine i tri kooperative. Zadovoljni smo saradnjom, što ja uvek kažem, saradnja sa gradom i inače sa kolegama iz grada Pirota je na jednom visokom nivou. Grad kao jedna struktura funkcioniše takođe na zavidnom nivou u odnosu na druge jedinice lokalne samouprave u Srbiji, tako da smo mi veoma zadovoljni saradnjom i nastavljamo saradnju zajedno sa gradom. Ovoga puta smo imali za krajnje korisnike male biznise koji otvaraju još jedno novo radno mesto. Znači, nekad u nekim projektima zavisi od ciljne grupe podržavamo više socijalno ugrožene i ranjive grupe, a nekad podržavamo, da kažemo, malo stabilnije i neke mikrobiznise koji imaju više šansi za uspeh. Ovoga puta je takođe bio dobar odziv, obzirom da smo mi tokom leta krenuli sa informativnom kampanjom i planirali još jedan krug informativne kampanje početkom naredne godine. Mogu da očekuju nastavak ovog projekta, znači informativna kampanja će da obuhvata sastanke sa potencijalnim korisnicima, podrška je praktično ista kao i sada, znači oprema u vrednosti od 2400 evra, 20% učešća samih klijenata. Mi obezbeđujemo druge stručne i poslovne obuke u skladu sa potrebama svake od delatnosti.